Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme Isus se u snazi duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svoj okolici. I slavljen od sviju, naučavaše po njihovim sinagogama. I dođe u Nazaret, gdje bijaše othranjen. I uđe po svom običaju na dan subotni u sinagogu, te ustane čitati. Pružiše mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči sviju u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: danas se ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja u ušima. I svi su mu povlađivali i divili se milini riječi koje su tekle iz njegovih usta. Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre pod smokvom. Evo, kada je Isus došao u Nazaret, gdje je odrastao, gdje je bio othranjen, tada je u sinagogi, kad su mu pružili knjigu proroka, svitak knjige proroka Izaije, on pronašao odlomak gdje stoji pisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza, kaže Isus. U Starom Zavjetu pomazanja svetim uljem događala su se kad bi neko bio odabran za kraljevsku službu, za kralja, ili za svećeničku službu u hramu, za svećenika. To su bila obredna sveta pomazanja. Sjetimo se kada je prorok Samuel bio poslan od Boga pomazati nakon Šaula novog kralja u Jišavoj obitelji, kada je onda David bio odabran od Boga. Evo, onda je Samuel na Davidovu glavu izlio iz svoga roga ulje. Mnogo je to bilo ulja koje se razlilo nad Davidom. To je bio jedan svečan čin koji znači odabranje od Boga, sveto pomazanje, Božjim uljem, mogli bismo reći. Isus Krist, naš spasitelj, je i kralj, i svećenik, i prorok. Ali pomazanje koje je Isus Krist primio bilo je drugačije pomazanje, izravno od Oca, i to Duhom Svetim. Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. Evo, Isusa je Otac Nebeski pomazao obiljem svoje sile, svoje ljubavi, svoje milosti, Duhom Svetim, kojeg je Isus pun. A mi, kada smo kršteni u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, tada smo i mi, krštenici, bili pomazani svetim uljem. Svećenik nas je u jednom trenutku nakon polijevanja krsnom vodom ili uranjanja u vodu, dakle, pomazao svetim uljem. Sveto ulje je vrlo lijepog mirisa. Ako ste imali kada priliku, ili ako ćete imati kada priliku osjetiti miris svetoga krsnog ulja, ono je maslinovo ulje koje se miješa sa mirodijama i blagoslivlja na Veliki četvrtak od strane biskupa. I mi smo pomazani tim svetim uljem kod krštenja, evo, da bismo zapravo bili dionici Kristove svećeničke, proročke i kraljevske službe. Da bismo i mi širili svojim životom Duha Svetoga, da bismo širili
Možemo reći lijepo, slikovito, miris Božji ovim svijetom, miris Isusa Krista, miris istine, vjere, nade, ljubavi, pravednosti, dobrote i svake kreposti, čistoće i tako dalje. Evo, braćo i sestre, na to smo i mi pozvani. Da bismo vršili svoje poslanje efikasno, budimo povezani s Bogom u svakodnevnoj molitvi. Isus se u snazi duha, kaže nam evanđelist Luka, vratio u Galileju, u snazi duha svetoga. Zato što je svakodnevno uranjao u molitvu, u povezanost sa svojim Ocem. I zato je bio ispunjen snagom duha svetoga. I mi ćemo imati tu snagu duha svetoga u sebi ako ćemo biti uronjeni u svakodnevno druženje s Bogom u molitvi. U molitvi te Otac nebeski puni snagom i svjetlom i milošću i mudrošću svoga duha svetoga. Evo, kada tako činimo, to i sami onda osjetimo, evo, da smo nekako dobro, da nas nosi snaga Božja i da mi zapravo onda nošeni od Boga možemo pronositi njegov miris, njegovu ljubav drugima, doticati ljudska srca, evo, svojom dobrotom, svojim osmijehom, svojom blizinom, svojom pažnjom, strpljenjem, praštanjem, ljubavlju, i tako se ostvaruje Kraljevstvo Božje. Evo, neka se, braćo i sestre, kroz naše živote osjeti miris svetoga ulja, miris Isusa Krista. Amen.